Mališani iz objekta Leptirić predškolske ustanove Poletarac u Novoj Pazovi učestvovali su na ovogodišnjoj predškolskoj olimpijadi dece u Rumi, a u konkurenciji preko 300 dece Mija Mihajlović i Sergej Cvetinović iz ovog vrtića osvojili su medalje u disciplinama skoku dalj i trčanje na 30 metara. Mija Mihajlović je osvojila medalju u skoku dalj, zlatnu, i bronzanu medalju trčanje na 30 metara, a Sergej je osvojio zlatnu medalju isto u skoku dalj. Ali bih želela da napomenem da je Mija devojčica koja je u konkurenciji i dečaka i devojčica, njen skok bio najtuži. I ja mislim da je to rođena buduća Ivana Španović. Bilo mi je lepo, svidela mi se na olimpijadi i baš sam sretna što sam osvojila medalje. Nisam imao tremu kad sam skakala. Kakvi su bili drugi takmičari? Pa super. Cilj ove manifestacije je promocija sporta i sportskog duha, druženje i lepe uspomene na vrtić. Ove godine mini olimpijada je održana po peti put, a učestvovali su predškolci predškolskih ustanova iz Sremskog okruga.